Iako je ekipa Zadra u odličnoj formi, Crvena zvezda u meč ulazi sa željom da osvoji nove bodove i nastavi pobednički niz u regionalnoj ligi, kaže trener košarkaša crveno-belih Dejan Radonjić. Zadar je ekipa sastavljena od kvalitetnih, iskusnih i talentovnih mladih igrača, a to što su u prethodnih 7 mečeva pobedili 6 puta, dovoljno govori o njihovoj dobroj igri, ocenio je Radonjić na konferenciji za novinare uoči meča sa Zadranima u ABA ligi. To što su u zadnjih 7 mečeva slavili 6 puta i protiv koga su to uradili, dovoljno govori o tome da Zadar dobro igra i da će sigurno pokušati da nas iznenadi na našem parketu. Savladali su i Cedevitu na njihovom i Partizana i u ovom posljednjem ovako prilično ubedljivo ekipu Cibone. Želje crveno-belih su ipak jasne i lider ABA lige u meč ulazi sa ciljem da osvoji bodove. Ekipa koja je u odličnoj formi, koja odlično igra u ovom trenutku, ekipa sastavljena od kvalitetnih, iskusnih i talentovanih mladih igrača, pojačana Baraćem, koji im dao i donosi i doneće im sigurno još veći kvalitet. Playmakera koji igra jako kvalitetno ove sezone i zdravstveni bilans ekipe sa Malog Kalemegdana je dobar i nadam se da će tako ostati, zaključio je Radonjić na konferenciji kojoj je prisustvovao i predsjednik Crvene zvezde Nebojša Čović, ali se nije obraćao medijima. Meč sa Zadrom igra se u 18. kolu ABA lige u dvorani Pionir u ponedjeljak od 20:30 časova. Crveno-beli su lideri na tabeli sa svih 17 pobjeda do sada, što je rekord regionalne lige.